نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، poštovana braćo, put na koji smo kročili, put koji slijedimo, put istine, put slijeđenja Kur'ana i Sunneta, put ponosa je put težak, pun prepreka. Na ovom putu je povikao Nuh alejhisselam. Na ovom putu je zaklan Jahja alejhisselam. Na ovom putu je ubijen Omer radijallahu anhu. Na ovom putu je prolivena krv Osmana radijallahu anhu. Na ovom putu je izvršen atentat na Aliju radijallahu anhu. Na ovom putu je bičevano mnoštvo učenjaka od strane muslimanskih vladara. Znači, to je put za koji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem badiru amal, požurite sa dobrim djelima, nacjetićat se, budite brzi, kao što došlo u mnogim kuranskim ajetima, sabiku, sariju, džahidu i tako dalje. Znači, požurite, takmičite se međusobno, borite se na ovom putu, sabiru, naoružajte se saburom na ovom putu, rabitu, stražarite na ovom putu radi Allaha i u ime Allaha. I u tom kontekstu, znači, i ajeta i hadisa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu: ni'metani maghbunun fihima kathirun minan nas. As-sihatu wal farag. Dva nimeta, dvije blagodati, u njima budu prevareni mnogi ljudi. A to je zdravlje i slobodno vrijeme. Tek kada prođu, onda budemo svjesni njihove vrijednosti. Imam Buharija je, pisajući svoj sahih, najispravniju knjigu i najpouzdaniju nakon Kur'ana, pisao je 16 godina. Svaki hadis koji je zapisao u svom sahihu, prije nego što bi ga zapisao, klanjao bi dva rekata. Radi toga što će upisati taj hadis u svom sahihu. Imam Ahmed ibn Hanbel je samog sebe unajmio u traženju šerijatskog znanja. Kako samog sebe? Samom sebi je plaćao da ide da traži šerijatsko znanje. Ebu Hanife radijallahu rahimehullah, po nekima može i radijallahu, on je prodao namještaj i mnoge stvari svoje kuće kako bi mogao da traži šerijatsko znanje. Sufjan Seuri rahimehullah, on 3 dana nije imao šta da jede, a bio mu je cilj da dođe do jednog hadisa, kako bi stekao znanje o njemu. Ove stvari koje spominjem, ovo će biti ti djedovi o kojima govorimo. Spominjat ćemo, uz Allahovu pomoć, ovakve primjere onih prijedhodnika prije nas. Ono po čemu se oni spominju i šta je zabilježeno o njima u knjigama islamskim. Imam Nevevi, rahmetullah, ali poznati učenjak, koji je napisao vrijedne knjige. Njegov život je sastojao se u sljedećem: nije se ženio. U vrlo malim godinama napisao je vrijedne knjige, kojima nema zamjene u mnogim oblastima.
i u hadisu, i u komentaru hadisa, i u fikhu, i u ahlaku, i u edebu, i mnogim drugim stvarima. Njegov život je bio da čita knjige, da piše knjige ili knjigu, da obnavlja hifz, da uči nešto novo, da klanja namaz i da zikri. To je sastavni dio njegovog života bio. Kada bi se umorio, onda bi legao, odnosno onda bi zaspao, ali sjedeći na stolici. Kako bi što manje spavao, kako ne bi trošio vrijeme u spavanju. Imam Ševkani, rahmetullah alejhi. Dnevno bi imao 12 dersova predavanja, svakodnevno noći. Držao bi 12 predavanja i to često iz različitih oblasti. I to mu je bio život. Ako bi se neko požali od nas da kaže, pa dobro, mi smo obični ljudi, mi često nemamo čega da živimo, nemamo što da jedemo, ja radim ovaj posao koji je posao automehančara, pekara, mesara i tome slično. Nije to izgovor. Idris, alejhiselam, je bio šta? Krojač, šivač. Tu mu je bilo zanimanje. Davud, alejhiselam, bio kovač. Musa, alejhiselam, šta je on radio? Unajmio je samog sebe, jel? Čuvao je. Čuvao je, znači stado, čuvao je stoku. Također, mnogi drugi učenjaci, poput Ibn Mosaiba, on je prodavao ulje. To je njegovo zanimanje bilo. Jedan od, znači, najbolji tabein je prodavao ulje. To je njegovo zanimanje. Ebu Hanife je prodavao platno. To je od toga zarađivao. I od toga živio i izdvajao na lahom putu. Znači, oni su bili obični ljudi kao i mi. I oni su radili poslove koje mi radimo. Ali su postigli ono što mnogi od nas, što mi naravno sanjamo, želimo da se ponosimo time. Ali ja radi Allah ono. Tražio je šehadet na Bedru, pa ga nije našao. Znači, nije htio da bude šehid. Tražio je šehadet nakon toga na Uhudu, pa mu Allah Dželešanu nije dao. Nakon toga tražio je šehadet u bitci na Hendeku, pa ga nije našao. Poslije toga tražio je šehadet na Hajberu, pa ga nije našao. Rekli su mu, kaže, zakasnio se na taj termin. Pa je ubijen. Ubijen je kada je išao da klanja sabah namaz. Od poznatog ubice, od Havariđa. 70 godina Imam Ahmed je živio svoj život onakav kakav je bio i ono po čemu ga spominjemo, a njegov životni zalogaj se sastojao od onog što je zarađivao od svog dućana kojeg imao. Imao je, znači, prodavnicu u kojoj prodavao. I od toga je cijelo vrijeme živio. 70 godina. Halil ibn Ahmed, jedan od najvećih gramatičara arapskog jezika, koji nije bio Arap. 70 godina je hranio se od hljeba i ulja. Kod mnogih Arapa ima dan danas praksa. Da im bude osnovna hrana, da uzmu maslinovo ulje i da uzmu komad hljeba i umoče ulje i jedu. I to mu je bila životna hrana. Također 70 godina Sufjan Theuri je živio od hljeba koji se pravi od ječma. I, znači, sva njegova hrana, uglavnom sva hrana se zasnivala na tom. To je glavna hrana koju on jeo. Ebu Bekr, radijallahu anhu, kada je preuzeo hilafet, za 2 godine ugušio je pobunu Murteda i vratio je Arapsko poluostrvo ponovo u islam. Samo za 2 godine. Znači, nakon što se islam smanjio na samo Meku i Medinu, za 2 godine je vratio islam na onome na čemu je umro poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je Arapsko poluostrvo. Omer ibn Abdulaziz, poznati takozvani peti pravjedni halifa, samo za 2 godine raširio i proširio, uspostavio tako
tako pravjedno vladanje u islamskom hilafetu, tadašnjem omevijskom, znači do te mjere ukinuo svaki zulum koji je postojao i nepravda, i skretanje, da kada su izdvajali zekat, nisu imali kome da daju zekat od muslimana. Ibn Abi Džad, poznati učenjak, stekao je znanje za 2 godine i postao muftija u Medini. Ako bi neko rekao, pa dobro, Allah Džešanu nekom dani teufik. To je tačno. Ne znamo mi kome će Allah Džešanu dati teufik, a na nama je da se trudimo, da uložimo znoja, truda, džuhda, da odbacimo sebe ljenost, nezainteresovanost, nemoć i bespomoćnost. Pa čak i u teškim situacijama imamo djedova koji su izbacili iz sebe ono najvrednije. Imam Serahsi, poznati hanefijski učenjak, koji je napisao jednu od osnovnih hanefijskih knjiga koji se vraća inače Hanefije, a to je Mepsud. Napisao je tu knjigu koja ima 30 tomova. A znate gdje je napisao? U zatvor. Kada je bio zatvoren u zatvor, u zatvor je napisao ga. Također, Ibn Athir, jedan od najvećih učenjaka istorije i hadisa, napisao je svoju knjigu Džamiul Usul, koja sadrži Kutubu Sita, 6 najpoznatijih zbirki hadisa, i svoju poznatu knjigu En-Nihaje, a to u stvari knjiga koja pojašnjava nepoznate strane riječi u svim mogućim hadisima koji su prenašeni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je napisana, znači, u 30 tomova. To je napisao nakon što je protjeran iz svoga mjesta gdje živio, od strane vladara u mjestu u kojem je živio. Ibn Tejmije zatvoren je bio u zatvor i zatvora je napisao koju? On je najpoznatiji u njegovu knjigu, jel? Fetava Ibn Tejmije. Mežmun Fetava. Zbir Fetvi od Ibn Tejmije. Poznatu njegovu knjigu. I to u 30, danas ona postoji 37 tomova, a inače on je napisao u 30. I to prenosi na koji način. Nije on pisao knjigu, nije imao gdje da piše, nego je kada mu ubaci kroz prozor pitanje, on bi na onom istom harti, papiru kojom su pisao, on bi sa druge strane napisao odgovor i vratio njima. Pa su oni sakupljali to što je on odgovarao i tako su prenesene i zabilježene njegove fetve koje su sakupljene. Znači, on to lično nije napisao tu knjige, nego je to poslije sakupljeno. A ako ikad neko nešto čitao od njegovih fetvi, vidjet će koliko tu prisutno znanje. Pazite, u zatvor, bez knjiga, bez ičeg, on je pisao iz svog hifsa, iz svog pamćenja, ono što je zapisao, znači dokaze, stavove učenjaka, akideske mesele fikske, usulu fika, iz ovog, iz onog, ono bogatstvo znanja koje je preneseno. Ibn Džauzi je pisao tokom svoga života takozvane havatire. Tu stvari misli dobre, iskustvene, pametne koje mu padnu na pamet i zapisivao, i poslije nastala knjiga jedna koja nema slični uopće na dunjalku je napisana knjiga. Koliko je bogata sa iskustvom i sa znanjem i sa spojom, znači, životnog iskustva i šerijatskog znanja. Sajdul Hater se zove. Također, učenjak Hatib Bagdadi, njegova karakteristika je bila taj, potom je bio upamćen kod ljudi, zbog brige da potroši i nastojanje, da potroši vrijeme u onom što je korisno, kada bi hodao, uvijek bi imao sa sobom knjigu i čitao. Treba otići nekom, treba zijariti, treba kupiti, treba odnijeti, donijeti. Knjiga ispred njega, držao bi knjigu, čitao bi i hodao. Potom je poznat bio kod ljudi. Omer ibn Abdulaziz kaže za sebe, kaže inne li nefsen tawaka, kaže imao sam nefs, dušu, koja je uvijek žudila za nečim. Imala veliku žudnju, čežnju. Želju da se dokaže. Kaže, pa kada sam osjetio da moja duša želi da uđe u imaret, da se bavi politikom, vođstvom i upravljanjem, kaže, prepustio sam tome i upustio sam se u to, pa me je
Abdulmelik ibn Mervan postavio za određeni, za bio u početku pisar, pa poslije toga preuzima određeni imarete, odnosno namjesništvo. Nakon toga, kaže, moja žudnja se usmjerila prema hilafetu, pa sam je prepustio da bude, upustio sam svoju dušu da preuzme hilafet. Nakon toga, kaže, odnosno na kraju, kaže, nije moju duši ništa ostalo, kaže, da je, osim da je žuda za džennetom. Pa sam, ono, kad sam postao halifa, uradio što sam uradio, kad mi duša težila džennetu. Ebu Mensur Thalibi, poznati učenjak, njegova životno zanimanje i zarada je bila na tome da je on u stvari, jel, da je prodavao, da je bavio se, jel, sakupljanjem, čišćenjem, preradom i prodajom kože od lisica. A nakon toga je postao jedan od najvećih učenjaka u književnosti među muslimanima. Također, Ebu Zekerija Ferra, jedan od najvećih gramatičara arapskog jezika, njegovo zanimanje je bilo šta? Da je prodavao kožu kuna. Znači, kožu kuna nabavljao, prodavao i time se bavio. Zašto ove stvari navodim? Zato da ne bi mi sebi pravili izgovore, mi živimo u teškim okolnostima. Lako je njima bilo. Živjeli u hilafetu, bereketu, hajru, ljepoti. I njih su snalazile i bolesti, i zatvor, i nemaština, i kuga, i glad, i žeđ, i to najveće likane ovog umeta. Ali su uradili ono što su uradili. I oni su oni djedovi sa kojima se mi ponosimo. Allah Žešanu kaže i njima, i nama, džahidu fillahi haqqa džihadi, borite se radi Allaha istinskim pravim džihadom. Ovdje se ne misli na džihad sa sabljom, nego borba da uradiš što više hajra. Jer ajet je objavljen prije nego što je propisan džihad. Saru ila magfirati mi rabbikom. Požurite prema oprostu vašeg gospodara. Allah Žešanu neće oprostiti osim sa dijelima sa kojima je on zadovoljan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu kaže: "El mu'minu qawi, jak mu'min ahabbu khairun wa ahabbu ila Allah." On je bolji i draži Allahu dželešanuhu min el mu'mini da'if, od mu'mina koji je slab. Wa fi kulli khair. Ihris ala ma yanfa'uk. Nastoj da radiš ono što će ti koristiti. Wasta'in billah, i traži pomoć od Allaha dželešanuhu. U ovom kontekstu, znači imamo toliko šerijskih tekstova, da bi samo mogli navoditi hadise koji govore u tom prilogu. Ne zaboravite da je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem praksa stalna bila, da je se utjecao Allahu dželešanuhu od onog od koji mnogi mu'mini upadaju. Kaže Allahumma inni a'udu bi hadisu vjerodostojnom bilježi ga Muslim. Allahumma inni a'udu bike min al-hammi wal-hazni. Allahu moj, utječem ti se od brige, wal hazna, od tuge, wa udu bike min al ajzi wal keseli, i utječem se Allahu Džešanu, utječem ti se Allahu, od nemoći, od lijenosti, kesela, wa udu bike min al buhli wal džubni, i utječem ti se Allahu, od škrtosti, džubna, kukavičluka, wa udu bike min dirai dejni wa galebeti riđala, i utječem se, gospodar moj, od težine duga i od prevlasti ljudi. Došlo je drugim rivajetima, ali to nije što nas ne interesuje. Ali pazite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem utječao se lažano od ovih stvari. Zašto se utječao? Zato što ovo nisu poželjne stvari kod mu'mina. Mu'min sebi ne smije dozvoliti da bude lijen, da bude kukavica, da bude nemaran, da izležava, da ne radi, da kaže sutra ću, da se nada, a ništa ne priprema za ono čemu se nada. Čak i kafiri, kada ulože truda za ono što hoće da steknu, oni to i ostvari,
nakon što se, znači, dobro založe za tu stvar, nakon što se oznoje, nakon što ponove, pokušaju hiljade puta. Nama je poznato, mi smo to učili iz hemije, iz fizike, čak i u osnovnoj školi, čak i u srednjoj školi, da je Thomas Edison, koji je, jel, smatra se da je otkrio struju, da je 10.000 puta pokušao sa baterijom da izvede određenu stvar do koje je došao kao pronalazak. I uspio je na kraju. Zamislite nekog od nas za ove hajre koji su nama jasni kod dan, dobročinstva, koje trebamo raditi. Kada bi pokušali za bilo koju stvar 10 puta, 20 puta, 30 puta da je uradimo i ostvarimo. I da otkrijemo stvari u čemu smo mi dobri. Najbitnija stvar za mnogi od nas. Jer nismo svi u svemu dobri. Neko je dobar u žihadu. Neko je dobar u sadake. I na ta vrata može se nadati da uđe u džennet. Neko drugi u namazu. Neko treći u ovome i onome da možemo redom nabrajati dobra djela. Najveći musibet kad mnogi od nas uopće ne nastoji da otkriju stvari sa koje strane je njemu olakšano da uđe u džennet. A to treba otkriti. To treba nastojati. U stvari, takvi su bili ashabi. Spomenut ćemo ashabe. Skoro svaki se od njih izdvaja u određenoj stvari gdje je bljesnuo. Nisu svi bili u svemu dobri. I nisu svi bili u svih stvarima na istom nivou. Ali njihovo, znači to nastojanje da u određenim oblastima da urade ono najviše što mogu od sebe je učinilo ih onakvim kakvi jesu. Pa je za njih rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem što je rekao i Allah dželešanu sa njima zadovoljan. A oni su nama ugled. Također, znači, možemo nabrati koliko hoćete ovdje nevjernika, nemuslimana, kafira, koji su ulagali trud u mnogim stvarima pa su uspjeli. Da navodim ovdje razne njihove naučnike koji su stvarili, došli do onog čemu mi možemo pozavidjeti. Veliki učenjak, Ibn Dževzi, Ebu Faraj, je toliko pisao, jedan, znači, od dvojice učenjaka koji je napisao najviše knjiga o islamu. Korisna knjiga, jako korisna. Dok je on pisao, znači, sa onim sa čime je pisao, morao je da šilji olovku. Tako da je, kaže, prenosi to učenjaci, znači, u njegovoj biografiji, kaže da je sakupljeno, znači, ono što ostane kada se naši, kada je šilio olovku, kada je pisao knjige, i kaže da je sa time, kaže, naložena vatra, odnosno zagrijana voda, on je to tražio od njih, tako uradi, ugrijana je voda sa kojim je učinjen, sa kojim je ogasavljen on, kada je umro. On je to tražio od njih, znači sakupljaju to kada je pisao. Zamislite koliko, znači, morao da šilji, koliko je morao, znači, i to nisu bile današnje ove olovke u ovom savremenom obliku, nego nešto što je ličilo tome, ali je iziskivalo mnogo truda da se dođe u situaciju, znači da sakupi toliko, znači, toliko onog što ostane kada se zašilji, da može da se zagrije voda. Da se potpali, možemo razumjeti vatra, ali da se zagrije, da gori, znači da to treba puno. Slično tome, poznati velikan, muđahid, abid, zahid, Salahudin Ejubi, od njeg prenosi, kažu da su sakupili prašinu sa njegove odjeće, sa kojom je, pa ne sa sve odjeće, nego njegove imame, odnosno Ahmedije, kako se to kod nas zove, ono kad se razmotao na bilo. I kažu, ta prašina, sa tom prašinom koju su sakupljali, kada bi god išao u džihad, sakupljeno i napravljeno je, kaže, napravljena je cigla. Cigla koja je stavljena, to naravno traži od njih, stavljena je ta cigla pod njegovu glavu, njegovom kaboru kada je sahranjen. Zamislite koliko tu trebalo prašina. I koliko je, znači, išao u džihad, i koliko je boravio na bojno polje.
Sa druge strane, imamo Ali ibn Hasana, velikog zahida, potomka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je zabilježeno od njega, a to je da je, i to nakon njegove smrti, kradom bi noću, kada niko ne zna, obilazio bi porodice za koje zna da su siromašne i nosio bi im hranu. Do te mjeri da mu je to ostavilo, ostavilo mu je tragove na ramenima. Urezalo mi se od nošenja, on je što danas zovu, ili prije zvali kod nas obrenovca, ili što su prije nosili vodu, on je nosio znači, siromašnima hranu, znači siromašnim jetimima, ženama, udovicama i tako dalje. Nosio da je to urezalo na njegovim ramenima, ostalo traga, znači morao je to često da radi. I u tome, to je ono što mi spominjamo, i to je onaj fadl, i u tome je ono našao svoja vrata, prema kojim, sa kojima može da dođe pred Allaha dželešanu. Kakav ima smisla ovo spominjati? Pa da nađemo sebe, koja su to vrata, koje je to dobro djelo sa kojim se mi možemo nadati da dođemo pred Allaha dželešanu. Ponos sa našim prijetodnicima, to su naši djedovi, naši dobri prijetodnici. Od poslanika sallallahu alejhi ve sellem do danas i prijašnji vjernici prije islama. Ponos u njima nema smisla ako i ne slijedimo u onom što su oni radili. Ako se ne ugledamo u njima. Ako ne možemo biti poput njih, možemo ih makar oponašati. Možemo makar nastojati da budemo slični njima. Ebu Talha postio je 40 godina neprestanog posta. Srde. Nedavno posta. Nećemo nas to ovdje, je li to sunnet, je li pogriješio, ima učinjak, ima razilježak toga. Da li je dozvoljeno postiti neprestano, bez prestanka? To je mesela za sebe. Ili najviše što smije postiti Davudov post. Znači nije to tako jasna, čista mesela. Ako se kaže jel, da je Davudov post ono što je poslanik se nam dozvolio, a drugo nije, znači nije baš to, nije želja da otvaram tu pitanje, nije namjera, ali znači oni se prenose da je tako postio. Malo prije smo spomenuli Ibn Musaiba. Od njeg prenose učenjaci da je obavio 60 hadževa, sebe lično za sebe. Pazite, znate šta je ovdje zemlja stvar? Ta upornost, ta snaga i volja da se radi dobra djela, koja se konstantno ponavljaju i radi. Znači, konstantno, iz vremena u vremena, iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu, shodno dobrom dijelu koje se radi. Imam Ahmed, prenose od njegovi učenici. On je, kaže, u 60.000 mesela, 60.000 mesela u kojima je upitan, dao odgovor sa dokazima iz Kur'ana i Sunneta ili ono što je predstavljeno od ashaba. 60.000 mesela. A da znate, kad kažem 60.000 mesela, to je nešto ogromno. Dovoljno je to da samo da znate da je otprilike fik sve četiri mezeba. U sve četiri mezeba može se svesti, znači osnovna fikska mesela se mogu svesti na 4.000 mesela. Znači najbitnije fikske mesela za koje imaju argumenti je 4.000 mesela. A on je znači dao odgovor sa dokazom za 60.000 mesela u kojima je bio upitan. Vraćaš na Kur'an, na Sunnet i ono što je predneseno od ashaba. Da vidimo neko mimo učenjaka. Imamo poznatog putopisa Ibn Betutu. On je obišao čitav dunjalu koji je tada bio poznat. Za 30 godina. I na tom putovanju je doživio raznorazne i dobre i loše stvari. I sakupio u svojim putopisima znači neobične stvari koje nije poznato da bilo ko drugi zapisao nešto slično. Čak i ono što je zapisao ovdje prolazeći kroz Bosnu. Tako da je postala njegova knjiga i ono što je zabilježio i dan danas se znači na tim stvarima znači, izučava čak sa historijske strane, sa političke strane, sa šerijatske strane, sa ove strane, sa one strane, znači zbog mnoštva stvari koje je zabilježio u onom vremenu u kojem on živio. Ali pazite tu upornost
na činjenju takvog djela. Znači, to je ono što fali mnogima od nas. Nemamo volje, nemamo zainteresovanosti, niti utvrdimo dovoljno šta hoćemo, čemu su naše sklonosti najbolji, najjači. Mi smo od hajra, dobrih djela. Naravno, prije toga, da bi ovo otkrili, mi moramo se vraćati na ono što kaže Omer radijallahu anhu, kaže te fekahu kablen te sudu. Učite fiqhu, razumite vjeru, naučite od vjeri prije nego što počnete sa nečim da radite, da upravljate, da vodite i da radite u životu. Činiti i raditi bez znanja, znači, takav put vodi neminovno u greške, u stranputice, u belaje i u skretanja. Ibn Haldun, poznati historičar i otac nauke sociologije, nauke o društvu, on je napisao poznatu svoju ogromnu veliku knjigu, Tarih, svoj Tarih, i svoj Muqaddimo, uvod u socijalnu nauku. I to, pazite, ono što je zanimljivo za njeg, znači, tu knjigu je pisao iz svog životnog iskustva, jer je u stvari on obnašao određene političke funkcije i upravljanje određenim mjestima, određeni položaj koji se njemu davane. Pa tako da je iz njega, znači, izašlo nešto što je vrijedno, što se danas i na zapadnim fakultetima izučava. I znači, smatra da je otac socijalne nauke i da ono sa čime on došao, sa svojim tim obrađivanjem i načinom predstavljanja na čemu počiva društvo, zajednica, država, umet, narod i tako dalje, da je, znači, to osnovne stvari, osnovne temelje, principe, u stvari, on udario ovoj nauci. Ovakvih učenjaka, znači, možemo navoditi koliko hoćete. Da se zamorimo, da zaspimo svi od toga. A to nam nije cilj. Ibn Tejmije, rahmetullahi alejhi, on kada bi došlo neko pitanje, pošto on bio učenjak, kada bi došlo neko pitanje koje je bilo teško za njega i ne bi znao odgovor na njega. Naravno, Ibn Tejmije, znači, njemu su dolazili za pitanje koje on nije znao odgovor na njih, trebao je da razmisli, trebao je da istraži i tako dalje. Kada bi upao u takvo stanje, kaže, šta bi on radio? On bi se predao i prepustio se zikru. Činio bi stikvar. Činio bi stikvar, kaže, po 1000 puta. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Dok mu ne dođe u njegov mozak, u njegovu dušu, u njegovu misao, ono što je on, o čemu je tražio, istraživao. Šta to znači? Stvar, vraćao se Allahu Dželšanu. Vraćao je stvari Allahu Dželšanu. Sa spominjama Allahu Dželšanu, u stvari, vraćao je sebe, znači, tražio teufik, podršku od Allahu Dželšanu. On je u tome tražio. Svako od nas može drugim stvarima. Sa zikrom. Problemi u porodici. Na putu. Na poslu. U džematu. Bilo gdje. Problemi su razni, nastaju uvijek u životu. Kada čovjek ne zna šta da uradi. I da te mi je tako postupio. Zašto mi ne bomo tako? Koji god problem, koji god nerješena stvar. Da ne razmišljamo da trebamo ići kod nekog kada vam klanja istiharu, da vidi šta je, nego vratimo se Allahu Dželešanu. Spominjanjem Allahu Dželešanu čovjek postaje bliži Allahu Dželešanu. I Allahu Dželešanu mu dadne podršku i dadne mu smjerenje, teufik od sebe, u onome u što je mu upao i što traži, i što, u čemu se usmjerio u svom životu. Kada je upitan poznati učenjak Ebu Tahir Selefi, kaže, odakle tebi toliko znanja? Pitali ga oni koji su sjedli kod njega predavanja. Začud se znali koliko ima znanje kada je iznosio određena pitanja. Pa je on njima odgovorio, kada min džulusi fi bejtima kutub sebe inesene. Kaže, stekao sam to znanje, kaže, sjedeći u svojoj kući sa knjigama 70 godina. Znači, tada imao više od 70 godina. Šta to znači? Da bi nešto vrijedno, krupno uradili, treba loš truda za tu stvar.
ne može tek tako nešto pasti. Za vrijedno treba, znači, treba znoja i truda. Treba se znači, potruditi, treba uložiti da bi očekivali neki kvalitetan rezultat. Poznati mu hadis, Nejsaburi. On je pročitao Sahih od Muslima, knjigu, kaže 100 puta. Također, mnogi učenjaci, navodim imena njihova, pročitali su jednu od najvrednijih fikskih knjiga, to je Mugni od Ibn Kudame, Al-Maqdisija. Pročitali su neki od njih po 50 puta, neki 30, da pazite, ima 15 tomova. U jednom tomu, sad ovo što je štampa, znači ima 15 tomova, u jednom tomu ima po 400-500 stranica ili 600, zavisno kako je to. I da pročita po 20, 30, 50 puta, kako koji učenjak. Naravno, šta je njima bio cilj? Nije njima cilj, nije jedna čitanje ovih knjiga i badet, ni muslima, ni mugnija, nego da uzmu ono znanje koje ima u tome. On to pročital po 10 puta, 20, 30, 50, ovaj 100 puta, sad i muslima. Međutim, kod nas se desi da dođe daja, bavi se davom, a nikad nije pročito Buhariju muslima čitavog, od korica do korica. A da ne kažemo sa komentarom. To se desi sa dajom nekim. Budemo hođemo o dajama. A šta ćemo onda mi, obična braća, muslimani, koliko fiskih knjiga smo pročitali? Ne možemo praviti izgovor da nema sada knjiga kod nas. Imamo i fiskih knjiga. Imamo i tefsir preveden, skraćenu verziju. Imamo knjiga iz razno raznih oblasti da ne navodimo. Kod jednog brata mašala ima Mekteba, Kutubana, prelijep, puna je knjiga. Ja sam zaista uvijek zaprepazno, zar ima toliko knjiga prevedeno na naš jezik, toliko napisano, ne samo prevedeno, ima i autorski dijela. Međutim, postavljam se pitanje, kakav je smisao, što će nam te knjige ako ih slabo čitamo, ako se ne koristimo od nje? Kakav je smisao? Ne može se sve steći na predavanju, tu zapamtite. Nećete naći učenjaka koji je samo jel sredio pred drugim učenjacima i stekao tu ogromno znanje, nego mora da se i sam potrudi, da se vraća na knjige, da izučava, da istražuje. Danas je traženje znanja olakšano, a vrlo je malo onih koji ga steknu. Kako olakšano? Pa imamo elektronske sprave. Pa imamo na nosniku, možemo sve strpati, oni sve moguće knjige koje imaju uopšte napisane. Nosi to svom džepu. Pa imamo kompjutere. Pa ne moramo uopšte kupovati knjige. Sve to imamo. Pa možeš naći na internetu sve moguće, skoro knjige koje će ovdje prevedene, skenirane. Olakšane su stvari. Nevjerovatno olakšane. Nađeš od onog učenjaka što su pisani iz dana i vremena do dan danas. Sve možeš naći na Google-tu. I opet na kraju, nažalost, mnogi od nas su jako siromašni. Jako siromašni sa informacijama, sa znanjem. A da ne kažem da mnogi skrenu, zalutaju, pogrešne stvari uzimaju. Ibn Hazm bio iskušan time da su mu knjige spaljene. Zbog optužbe da je vrijeđao druge učenjake itd. I protjeran je bio iz svoga mjesta. I kada je otišao u drugi grad koji je protjeran, ponovo je napisao knjige svoje i svog hifsa, i svog sjeća. Allahu akbar. Katade prenose od njega da je znao, znači na pamet, knjige koje bi on stavio na svog magarca, znači sa svih strana, napuni ga, znači koje se ponesu, ono što tim knjigama koje on imao, znao bi na pamet sve šta je u njima. Imam Šabi, poznati tabin, učenjak, nije pisao. Čak prenosio da je bio nepismen. Nije znao pisati, ali bio učenjak u hadisu. Jedan od najvećih učenjaka u hadisu. Od tabina. On sam za sebe kaže, ma ke teptu sevda fi bejda. Nisam napisao crno na bijelo. Nikad, ništa. A veliki učenjak u hadisu.
i to učenjak na kojih se vraćaju, da, da raspoznaju neke hadise, je li u redu, nije u redu, tako dalje. Šta to znači? Znači, znači da je stekao znanje pamteći, da bi to zapamtio, šta je morao? Da se potrudi, da se oznoji, da dođe. Mnogima od nas teško jednom u sedmici izdvojiti sat vremena za predavanje. Ovi jači dva sata mogu, dva predavanja. I onda čudimo se što smo slabi, što slabo znamo u vjeri, što popustimo, što nam ne ide ovako, što nam je loše i tako dalje i tako dalje. Još ako kod kuće ne dadoknadi to što ne nalazi u džematu, znači nije čudo što smo u ovakvom stanju na koji nam ne bi mnogi zavidili. Sufjan Seuri, poznati učenjak u hadisu, emirul mu'minin fil hadis. Znači bio poput imama Buharije. Znači emirul mu'minin, to je najveća titula u hadisu. On bi znao po čitavu noć, pasite, bio je, znači, bio je specijalista za hadisu. Njegov običaj je bio da bi znao, znači, ne predstavlja da bi to stalno radio, ali znao bi čitavu noć provest u noćnom namazu. Znači, poslije jaci, čitavu noć klanja do saba, noćni namaz. Prenosi se učenjaka da bi činili mnoštvo ibadeta. Znate zbog čega? Zato što im ibadeti daju snagu. Namaz, post, davanje sedake, činjenje dobročinstva drugima i sve redom da nabrajamo. Mnoštvo, hađa, umre, pomaganja, to jača čovjeku u vjeru. Ibadete jača. Što manje imaš ibadeta, sve si slabiji. Sve si veći plijen za sve fitne oko nas. Što imaš više ibadeta, i to onog ibadeta za kojeg malo ljudi zna, čak ni tvoja supruga, ni tvoje dijete, ili kako došlo u hadisu, da ti ne zna ljevica šta je dala desnica i kome je dala. U drugom hadisu, znači došlo obrnuto, da ti ne zna desnica šta je dala ljevica. Koliko od nas ima takvih koji kada daju, daju ime Allah dželešanuhu, kada uče Kur'an, uče ga sami, poteknu im suze. Čitajući Allahov govor, osjeti njegovu težinu. Osjećaj kao da je njima objavljen. Tako iskreni mu'min osjeća Allahove riječi. Uživa da klanja dobrovoljni namaz sam kad ga niko ne vidi. A ne da se riješi. Da ga sklepa. Radi reda. Radi ovog, radi onog. Ne. Jedva čeka da se osami da učini određeni ibadet. Ako posti, trudi se da sakri da posti. Ako je pomogao na ovaj ili onaj način nekom, trudi se da to sakri. Jer inšala očekivati je da takav može, ako bi upao u neku situaciju, poput onog što došlo u hadisu Mutefek Ali, za onu trojicu koji su bili zatvoreni u pećini. Čega su se oni sjetili? Svojih dijela za koji mogu biti sigurni da su ju radi radi Allaha Želšana. Pa su molili sa tim dijelom, a to je taj dozvoljeni tevesom, da sa svoje dobro dijelo, za koje si siguran da zgo ima Allaha Želšanu radio, nadaš, doviš se sa tim dijelom Allaha Želšanu da ti pomogne u musibetu. Naravno, ovaj hadis je vrlo težak i krupan. To znači, mi, svako od nas, nakon, kada je hadis pročita, treba da nam trenutak zamisliti se nad sobom i kaže, pa imam ja, koje je moje dobro djelo, da upadnem u sličnu situaciju, da mi treba pomoć ili ću umrijeti, sa kojim bi ja dobio Allah dželešanu zbog tog djela koje sam radio u ime tvoje, pomozi mi da izađem iz ove situacije i tome slično. Nama, braćo, treba takozvani muhasabetu nefs. A to je da ispitujemo sami sebe. Preispitujemo koliko radimo hajra i šta trebamo popraviti. A to je najteža stvar. I to je tema sebe, to treba biti predavanje za sebe. Znači, moram biti svjesni da meleci ne prestaju sa pisanjem. Oni koji su zaduženi da pišu naša djela.
da naš životni vijek, eđel, ne čeka, ne staje. On teče stalno. Ne znamo koliko nam je određeno. Koji god sat u našem životu provođe, nikad se neće vratiti. Znači svaki dan koji nam prođe, taj se više dan ne vraća. I onda čovjek treba postaviti se pitanje, šta sam uradio u ovom danu? Jer često zaboravimo stvari, jel, da je naš boravak na dunjalku ovdje radi ahireta. Dunjalk je opasan. Porodica je opasna. Žene su opasne. Odvedu te od ovoga. Zaboravi što si došao na dunjalk. Radi ženi, radi djeci, radi kore i hljeba, radi materijalnih stvari. Naravno da to treba. Da to treba raditi šintke. Ali trebamo biti pametni, inteligentni, da svaku dunjaličku stvar pretvorimo u ahiretski dobitak. Da ono što radimo dunjaluka, da uvijek nastojimo u tome da imamo čemu se nadati na ahiretu. Ako toga nemamo, znači, ako toga nemamo, znači, onda čemu da se nadamo, jel? I najgore, ako mi upadnemo u životnu kolotečinu, znači, onu, gdje ovaj savremeni život je takav, znači brz. Nema se vremena, jel? Ili si se snašao ili nisi se snašao. I zbog te brzine vremena i brzine života, težine života, nemamo vremena da sami stanemo pred ogledalo i vidimo sebe. Gdje smo, šta smo, koliko smo stekli, sa čime možemo doći pred Allaha Dželešanu. Zamislite prizor Ebu Bekra i hadis Mutefek Aleyh, u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, jel, džennet ima koliko vrata? Ili osam. Pa kaže, ova vrata se zovu tako i tako i tako po najbitnijim ibadetima. Za klanjače, za postače, za muđahide i tako dalje. U rivajetu je došlo da je pitao poslanik sasa na sabahu, poslije sabah namaza, ko je od vas jutros klanjao dženazu, ko je obišao bolesnika, ko je nahranio, dao sadaki i tome slično. I sve se javio Abu Bekr na sabah namazu. I onda na kraju hadisa kaže poslanik, Abu Bekr radijallahu anhu, on pita, Allahov poslanik, će li iko ući na svih osam vrata? Da radi sve ta, da najkrupnija, najveća djela. Kaže, hoće. A jedan od njih ćeš biti ti. Allahu ekber. Znači, ima li jedna vrata za nas? Znači, svako nas treba pita, koja su ta vrata kojima se ja mogu nadati? Zašto ovo je bitno? Zato što puno griješimo, braću. Stalno griješimo, upadamo u grije. Do te mjeri je nama olakšano. Znači da jedno djelo kad uradimo, desetorostruko budemo nagrađeni. Od 10 puta 10 ili do 700 ili više. Kako došlo u hadisma ili ajetima. Jedno loše djelo, jedan haram kad uradiš, jedan grijeh imaš, je li tako? I onda dođemo na sudnjem danu, kao što pošljamo u hadisma, dođemo na sudnjem danu, nemamo sevapa. Što smo to naradili? Znači, šta to ukazuje? Znači, toliko griješimo da sa grijesima stignemo ona dobra djela i prevagnu nam grijesi dobra djela koja se u desetorostročuju ili 700 puta broje ili više od toga. Šta to ukazuje? Znači, da puno griješimo. A u stvari šta? Znači, treba, ako je to tako, a došlo, znači, to je potvrđeno u hadisu koji bilježi Muslim u svom sahihu, ko će biti od nas muflis, bankrot, ne onaj koji nema novca, nego onaj koji će doći kod Allaha Dželešanu. Postio je, klanjao je, udjeljivao na lavom putu, borio se na lavom putu, nabrajana su određena djela u različitim rivajetima i doće pred Allaha Dželešanu, a neće imati dobrih djela. Kako se to može desiti? Kako se to može desiti? Pa može, kaže. Učinio zulum ovom, ogiveti onog, zakinuo ovog i nabrajana su određena loša djela.
Znači, oduzim. Znači, i onda se mu kaže, sve to što radi od harama, oduzima se od njegovih dobrih djela i daje onima kojima to činio. Pa kada mu nestane njegovih dobrih djela, onda se loša djela od onima koji činio zulum na raznorazne načine, stavljaju na njegov konto, na njegov račun. Znači, to je najveća propast, da dođemo na sudnji dan, muslimani, držimo se vjere i čak se smatramo i tvrdimo da smo na Kur'anu, na sunnetu, da slijedimo ispravno tumače vjere, a da dođemo u situaciju da nemamo dobri dijela na sudnji dan. A šta to znači? Fali nam ovo što imamo, što spominje kod naših djedova. Fali taj trud, to zalaganje, to uranjanje. Znači, uranjanje, ginjenje za činjenjem dobrih stvari. Da se posvijetimo tome. A to su radili naši djedovi. Znači, to je bio njihov život. Da se tako ponašali. I zato su postigli ono što su postigli. Vi znate, Ebu Bekr radijallahu anhu, spominjali smo. Znači, bio jedan od dvojice koji su bili u pećini, koja je Allah šan spominje u kuranskom ajetu. Sa poslanikom sam se pratio ga kada će nije riječ. Udijelio čita svoj imetak na Allahovom putu. Možemo samo da poredimo sebe. Ko bi od nas bio sad u stanju, ono malo što ima imetka, da dođe u određena situacija, kaže, ja u sve sad dajem na lahom putu. Neko će reći, pa dobro, nema tako krupni stvari što je tada bilo, jel, ima uvijek krupni stvari. Što god je na lahom putu, je krupna stvar. Da neko kaže, pa dobro, ja nijem ovaj, da je to za džihad pravi onaj, 100% ja bi dao. Nemoj se lagati. Imaš ti džihada ovdje kod nas koliko hoćeš. Oni su to radili, a shabi su to radili. Možemo najs koliko hoćete shaba. Koliko su davali kad dođe određeni moment, i daje u ime Lažešanu svoj imetak koji ima najdraži i najbolji. Malo prije sam spomenuo, znači, Ebu Bekr je osoba kojom je rečeno da će da izabere, znači, bit će pozvan sa koji god hoće vrata, od 8 vrata ženski da uđe u dženet. Zašto? Zato što je Siddiq bio. Znači što znači Siddiq? Znači, potvrđivao istinu. Dovoljan je primjer samo taj. Kada su mu mušici došli, i rekli, kaže, znaš šta tvoj, kad su u Mekki bili, šta tvoj prijatelj, znači poslanik sam tvrdi, kad je bio Israo i Mirađ, da je, kaže, da je odnesen iz Mekke u Medinu i da je odnesen na 7. nebo kod Allah Džešanu. Jesi čuo šta tvoj prijatelj tvrdi? I smijavajući s time, tiravajući u laž. Kaže njima, dakle, šta? Jel on to rekao vama? Jest, kaže. Kaže, istinu vam. Allah. Znači, nema dvomice, nema, da kaže, pa dobro, to mogu, mi sad, kod nas možda neki sumnje, pa znaju da imaju avioni, helikopteri, i znači, moguće načini, jel, ti savremeni načini, prenošenja i tako dalje. Omer radi Allahan, dovoljna stvar, da, ono što spominjete u hadisu, ako on ide, kaže, poslije jednu stranu puta, šeitan ga zaobilazi i drugo stranu. Allahu ekber. Što ga zaobilazi? Što šeitan zaobilazi Omera radijallahu anhu? Zbog njegove snage na istinu. Njegove snage, čvrstine u vjeri. Kod nas mnogi dešava obrnuto tako. Gdje god ti za tobom, mnoštvo šeitana. Te pogledaj ovu, te vidi ono. Pa mogu si ovo, pa mogu si ono. I onda hajde otklanjaj o sebe te stvari. Jesi lupo, nisi lupo, ili imaš šubu, ne imaš šubu. Osman radi Allahom. Došao moment i sad svoj imetak daje da pripremi vojsku, takozvani Džejšul Usre. Uvakufio bunar, rume. Klanja namaz na veći. I na jednom rekatu prouči čitav Kur'an. Su tumačeni koji se spominjao. Da li je tad bio objavan, čita Kur'an, nije bio, tako dalje. I prenosi se u vredostojnom predaju, znači da je Osman radijallahu anhu, znači proučio Kur'an na jednom rekatu noći, u Kijamu Lejlu. Ali je radijallahu anhu, po čemu se istakao? Po hrabrosti u džihadu, u ratu. On je onaj koji je izlazio na dvoboj, i na Bedru, i na Uhudu, i na ostalim prilikama.
Halid ibn Velid. Njega nazivaju s pravom da je bio genijalni vojskovođa. Ja ne znam da ima neko drugi u istoriji od vojskovođa koji nikad nije izgubio ni jednu bitku. Ni u islamu, ni u džahilijetu. To je Halid ibn Velid. Napoleon jest izgubio. Spomenut ćemo od koga na kraju. Prvo od koga je poslije izgubio. Halid ibn Velid. Znači, stotinu bitaka velikih, krupnih je vodio. I da nijednu nije izgubio. Zašto nije izgubio? Zbog sposobnosti ratovanja. I u skoro svim bitkama. Znači, obično, 10 puta, više ili manje, njegova vojska bila u manjem broju. Ali njegova genijalnost, sposobnost vođenja rata i korištenja prilika i taktika, strategija i tako dalje, je vodila do toga da je znao izvesti i da bude spravo nazvat od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta? Allahova sablja i suda. I ne samo to, na Jermuku je ubio 5000 neprijateljskih vojnika. Svojom rukom, kada nije bilo topova, ni mitraljeza, ni mašinki, ni kalašnikova, ništa. 5000 ubio. 9 sablji je slomio u toku borbe. To je bio Halid ibn Velid. I čak, kad ga je poslao, jedan od namjesnika, bilo traženo, kaže, da nam pošaljite pomoć u Šamu. I kaže, ovaj namjesnik, zaboravio sam tačno koga je poslao, kaže, šaljem ti, više od 5000 vojnika. A poslao 3 sahaba. I onda ponavljamo, kaže, šaljem ti Halid ibn Velida i još 2 druge sahaba koji isto tako su vredni od jednog. A Halid ibn Velid vrijedi 5000 ljudi na ubici. Zbog ovog dijela. Onaj koji može u bici da ubije 5000 vojnika, znači on vrijedi 5000, znači s druge strane to jeste 5000, a ovam jedan. I tu mu je pomoć poslao, 3 ashaba mu poslao. A kaže, šaljem ti više od 5000 vojnika. Mi imamo i Hanzalu, poznatog ashaba. Šta je njegov karizma? Otišao u džihad da nije imao vremena da uzme gusl. Bio džunup. I preselio na lavom putu i meleci ga okupali. Allahu ekber, te počasti. Znači, nije zbog gafleta, zbog nemarnosti. Nego taj moment bio. Došla bitka, vrijeme bitke i otišao u džihad. Također imamo ashaba zbog čije smrti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ihteze aršu rahman. Zatresao se arš, Allah dželešanu, arš milostivog. Koji je to ashab? Sad ibn Muaz. Allahu ekber. Koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno volio i cijenio. Zamislite njegovu vrijednost. I zamislite koji su oni onda žrtvu davali. Koliko su gorili i žudili za islamom. Kako jedan kaže od savremenih reformatora u Pakistanu, Mevdudi, kaže razga, jednom finom knjigu, jako lijepo knjizivanje, koji govori o obnovi islama, kaže razlika između nas, savremenih muslimana i ashaba, je u tome što oni kada su dolazili, bilo gdje da dođu, oni su svojim životom, svojim stilom, načinom života, življenja kao muslimani, plijenili ljude, osvajali ljude. Da su odmah pitali šta je to kod vas, kako vi tako živ, što vi... I, znači, uticao sam na ljude da su primali islam. Znači, živjeli su živi islam, pravi islam. Ono što su prihvatili, znači, doživljavali su svojski. Pravo, istinski. Doživjeli tu promjenu u sebi i prenosili je. Ono, ljepotu islama kod sebe su prenosili drugima. Za razliku od nas danas, koja je razlika? Da je kod nas u našem životu islam mrtav, da ga se stidimo, da ga krijemo i da čak tražimo šta bi mogli ostaviti od nje kako bi mogli proći na ovom dunjaluku, da nas ljudi prihvate i shvate. Oni ashabi nisu bolovali od toga, ni sele poslije toga. Šta će ljudi reći za njih, koliko će ih prihvatiti, sve dok su na onom što oni imaju od islama, znaju sigurno da je to hak i da je istina. Nisam bolio od toga.
kako će ko procijeniti, kako će optužiti i tako dalje. Nemojte misliti da su i nju jel sa cvijećem čekali i da su o njima lijepe stvari pričali. Dovoljno je ono što su pričali o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, mušici, židovi i kršćani, da samo uzmemo to što je govor, što je preneseno i pričano za njeg i što je čak u Kur'anu potvrđeno. Znači, put im je bio težak. Jako težak. Ali snaga je njihova bila znači u toj čvrstini i ljepoti islama sa kojim su živjeli. I ovako sad, malo napomenuo sam na početku, znači, mi ovako o našim djedovima znači, možemo redom. Kad se vraćamo da ashaba, znači redom od ashaba krenuti, pa nadalje. Ebu Hureyre, po čemu je bio poznat? Hafiz hadisa, prenio nam preko 5000 hadisa. Ashab koji je, znači drugi koji je prenio od njeg, na drugom mjestu, ashab, znači duplo manje hadisa od njeg prenio. Kako je to stekao, a živio je i znači, išao, bio uz poslanika 3 godine samo. Pa su šije odmah došli, kad sumnjali, izmislili laži razrazi na njeg. Znate kako? I čak to Ebu Hurere prenosi u Buhari. Kaže, čude se ljudi što ja stalno, kaže neki hadis. No stop hadis, hadis, hadis. Znači, koje god hadise prenosi, ono je Kale Ebu Hurere, Kale Rubijane, Reva Ebu Hurere, tako dalje. Znate zašto, kaže Ebu Hurere? Zato što sam ja stalno hodao, znači kad je primio islam i došao do poslanika sam, stalno je bio uz njeg. Stalno je sa njim hodao. Naravno, poslanik sam njemu dobio da mu poveća hifz za pamti. Nakon što on požalio da bude sa njim, čuje nešto, poslije vrati, zaboravi. Pa mu dobio poslanik sam sa njim. Ali je stalno bio uz njeg. Nije imao šta da jedi, nije imao gdje da spava. Vezao bi kamen sa svojom odjećom od gladi, gladovao je. On to lično kaže. Gladovao sam, nisam bavio zemljoradnjom, niti trgovinom, kao što su drugi, ensarije i muhađiri, nego sam stalno bio uz poslanika sam sa njim. I naravno da će dostignuti ono što je dostigao. I ono po čemu se spominje. Otac Džabira, radijallahu anhu, Abdullah ibn Džabir. On, kada je preselio, vjerovatno znate u kojoj bici, kada je preselio, izbrojali se rane na njegovom tijelu. Preko 80 rana imao na svom tijelu. Znači, način ratova vam je poznat tad koji je bio. Preko 80 rana je imao na svom tijelu. Znači, pazite koja je to upornost, koja je to snaga, volje i ljubav prema ovoj vjeri, ljubav prema Lažešanu. Ubjeđenje i znanje zašto živiš ovako i zašto se boriš i zašto se žrtvuješ. Da dođe ovako u stanje. I zato je, znači, nagrada njegova bila, kao što je poslanik sada nas obavijestio, kaže, kellemehullah, Allah Dželšanu je sa njim razgovarao, odnosno sa njim će razgovarati bez tržumana, bez prevodioca, ne treba niko posljedovati. Zbog počasi toga ashaba i sa njegovim ponašanjem. I ovako redom, znači možemo spominjati ashabe, tabine, selefovog umeta i tako dalje. A da ne bi bili uskraćeni i našim velikanima iz našeg kraja, spomenut ću i da završim sa time primjer ono što sam spominjao na jednom predavanju, a to je Ahmed Paša i Džezara. Čovjeka iz našeg kraja, od naše krvi, Bošnjaka, tako je zabilježen. Ahmed Paša Džezara, Bešanik, Bošnjak, koji je bio, znači, namjesnik u gradu jednom, sa zaslugom je to postigao, protjeran je odavde, pod optužbom određenim i tako dalje. Svojom vještinom, sposobnošću ratovanja i upravljanja, vođenja, dostigao to mjesto koje je dostigao, da je bio namjesnik u jednom velikom gradu Šamu. Izgradio je tamo. I dan danas ima njegova džamija po njegovim imenom. Uz tu džamiju ima škola, islamska škola. U toj džamiji ima, znači, vakuf, ogroman veliki vakuf koji se davao za one koji su dolazili tu, tražili šerijetsko znanje, učili i tako dalje, i za druge, za musafire, za siromahe, za udovice, puštenice i tako dalje. Taj namjesnik je onaj koji s ponosom možemo ga spominjati i da ga ne zaboravimo, koji je prvi od onih koji je porazio velikog vojskovođu Napoleona Bonapartu, koji je kad krenuo, osvojio, znači, Egipat, Kairo, i krenuo je da zauzme Istanbul, odnosno da porazi Osmanlije, i kako kaže, imao namjeru da prevrne svijet na opačke.
I zaista to on radio. Znači, poslije kad je on kad je bio tu poražen, on se vratio u Europi, pa je vratio, porazio čitavu Europu, preuzeo vlast u Francusku, porazio čitavu Europu, pa otišao tamo, isto kao Hitler, znači otišao tamo do Moskve, zauzeo pola Rusije i tako dalje. I poznato istorijski kad je bio poražen na kraju. Znači, on spominje njemu 40 prvih bitaka velike koje nije izgubio. Međutim, ispravno je istorijski tačno da je prvu bitku koji je bio poražen od ovog namjesnika bosanskog, a to je Ahmed Paša Džezara, koji je bio u gradu Ak, znači u Šamu, i da tu Napoleon doživio poraz i da je doživio, znači ne bilo obični poraz, nego veliki poraz. Da je zarobljeno mnogo oficira, da je izgubio mnogo vojnika i zaplijenjeno mnogo naoružanja od njega i da je morao se vratiti nazad ponovo u Egipat, odnosno u Francusku, jer nije mogao dalje. To je bio, znači, čovjek koji je iz naše kraja. Da ne kažemo, to su jel, neki tamo Arapi, oni su iskreni, oni su bolji, oni, ko nije to pravo, jel? Ne. Kogod prihvati islam istinski, svojski, potrudi se da ga razumije, da uđe njegov krv u njegove vene, da teče njegovim tijelom, on može postići bilo šta ono što su postigli oni od naših predaka. Također imamo primjer, ovo da ne navodim izvore, znači prenešeno je to mnogo izvora što se tiče Ahmed Paše Džezara, historijski, znači da je to potvrđeno. Mirza Safed Bašakić, poznati beg bosanski, koji je živio krajem 19. stoljeća, početkom 20. je naveo, napisao jednu lijepu knjigu koja govori o historiji Bošnjaka, Bosanaca i Hercegovaca i njihovoj ulozi, u doprinosi njihov, ima nekoliko dijela u Osmanlijskoj, odnosno Osmanlijskoj državi, odnosno hilafetu islamskom. Pa je naveo jednu vrlo zanimljivu stvar. I naveo poimenično, tačno, kada su koji, da je Bosna iznjedrila i dala 10 velikih vezira koji su obnašali najveću vojnu funkciju u Turskoj. Veliki vezir znači general armije. Znači 10 Bošnjaka je bilo koji su bili obnašali tu funkciju. Znači od onog momenta, od 1500 i neke godine pa na ovamo, 10, znači, djeci naše koji su otišli tamo, završili škole, vojne i tako dalje. Znači ovo po pitanju vojne stvari, a imamo po pitanju i učenjaka i po pitanju književnosti i tome slično. Znači 10 generala armije u Turskoj je bilo iz Bosne. Naravno sve su to bili ljudi koji se, naravno, da bi bili na tim funkcijama, morali su ljudi bili od sposobnosti, od pouzdanosti, od praktikovanja vjere, jer Turska je bila jaka onda dok se držala vjeri. Mimo onog što su jeli imali skretanje po pitanju sufizma i ostalog. Među njima je naravno bio najistaknutiji ko? Mehmed Paša Sokolović, koji je bio veliki vezir general armije kod jednog od najvećih sultana veličanstvenog. Jednog od najvećih, znači kada je bila turska moć najveća. On je bio tada njegov general armije. I ne samo to, nego je kada Sulejman veličanstven, kada je on umro, dokle god je bio ovaj general armije, Mehmed Paša Sokolović. Dok je on bio general armije, još nakon toga 10 godina prošlo, i tad je, znači, još uvijek u to vrijeme, znači, Turska držala istu moć i snagu. Nakon njegove smrti, a znate kako je ubijen? Ubijen je od sljedbenika ovdje jednog jedinstvenog bosanskog sufijskog tarikata, koji nema nigdje u svijetu osim u Bosni. Koji je to? Hamzevijski tarikat. Ubijen je od sljedbenika. Znači oni koji su htjeli da se osvijete, jer je u njegovo vrijeme iznesena fetva, između ostalih od koga je Hasana Kafi Prešaka, iznesena fetva da je to tarikat koji je izašao iz vjeri, da njegov vođa treba da se ubije, uhvaćen je, odveden je i ubijen je. Zbog toga što je imao mješavine, znači u sufizmu imao se mješavine između islama i kršćanstva, uvjerenje, znači od kršćanstva uzeli. Pa da bi se osvijetili su se, znači, njemu. Mehmed Paša Sokolović pa je bio ubijen od njih. Nakon toga, naravno, oni su svi poslije pohvatani i velika većina od njih je pobijena. Zašto ove stvari govorim? Iz razloga, znači, da budemo, znači, ponosni na takve ljude, na takve osobe među nama. Znači, mi možemo naći koliko hoćete, ali ovako navodim samo, jel, ono što je zabilježeno u knjigama je potvrđeno. I treći primjer, da ga navedem sa njim da završim, a to je ono što se desilo 1948. Kada su, nakon što je u tom periodu, kada su Židovi naselili današnju Palestinu, kada su proglasili svoju novu
državu izraelsku i kada su odmah priznali Amerika i Rusija, naravno to je bila međunarodna zavjera, jer su došli u tuđu zemlju, muslimansku zemlju, naselili se u toku tih nekih, jel, 50 godina su se naseljavali, jer je Palestina tada bila, jel, kolonija od strane Britanije, pa je to svjesno urađeno, jel, što je vama vjerojatno istorijski poznato. Ono što nas interesuje ovdje, da su tada, znači, vodile arapske zemlje, 5 arapskih zemalja je vodilo rat protiv Židova tada, protiv Jevreja. I najglavnija, najbitnija bitka koja se vodila, vodila se u Kucu današnjem. I zabilježeno je u istoriji, potvrđeno, da su u toj bitci, ono najbitnijo, znači, koja se vodila oko Kuca, nakon što je, znači, nakon što je, u tom ratu je ispostalo se da su Arapi, odnosno muslimani, pošto se nisu borili radi džihade, znači, mnogi od njih te države, nego radi nacionalnih stvari, države i tako dalje, Arapi su u globalu doživjeli poraz, a Izrael, odnosno Židovi su tada pobjedili. Jedna od bitnijih bitaka i presudnih koja je odgodila pad Kuca 20 godina se desilo baš u Kucu, gradu Kucu. Znači, tada Kuc nije pao 1948. nego 1967. pao u njihove ruke. Da, ono su prvo, znači Kuc je u njihovim rukama. Samo što je međunarodno, znači, međunarodna zajednica, Ujedinjene nacije priznali su da je pola grada njihovog, a pola grada kao muslimansko. A u stvari oni su suštinu kontrolu čitav države. I dan danas nisu priznali nikakvu državu Palestincima, muslimanima. Ono što nas interesuje, znači, ta bitka koja se je vodila oko Kuca, u toj bitci su učestvovali 35 muslimana i bošnjaka. Otišli su da pomognu muslimanima da odbrane svoju zemlju, svoje mjesto i Kuc da odbrane. Mešhed al-Aqsa. Ovo je potvrđeno istorijski, iz više izvora. Čak je zabilježen, znači, jedan od poznatih koji je među tim bošnjacima, koji je bio i njihov vođa, zvao se Abdurrahman, Bošnjak. Zvali su ga Bošnjak, tako zvali, zato što su bili iz Bošnje. Jel? Uglavnom, znači, ali pa, tada je postala Jugoslavija, pa su u mnogim izvorima govorili da su stvari bili Jugoslovijeni, a u stvari iz Bosne su bili. Jel? Bila je i druga grupa koja je krenula, htjela da se priključi, pa čak spominju čak do 250 da je htjela učestvovati, pa su došli tamo do Damaska i glavno nisu imali omogućene uslove da se mogu priključiti u toj borbi. Ono što je bitno da napominjem, a to je da, znači, u onom momentu kad se vodila bitka za sam, znači, Mešhed al-Aqsa, znači, Židovi sa svojim vojskom su došli do Mešhida i trebali da ga uzmu, da ga zauzmu. I tada je došlo naređenje tadašnjoj vojsci koja je bila ispred jordanske vojske, došlo naređenje njihovom generalu, Abdul Kadiru, da se moraju povući. Vjerojatno to je bio neki dogovor između Izraela i muslimanske neki vladara u tim zemljama. I onda je taj Abdul Kadir obavijestio te koji su bili u vojsci, rekli, mi se moramo sa povući, došla naravno se povućemo. I onda se izdvojio iz te skupine, ovo znate ko navodi, ovo navodi Sejid Kutb u svom tefsiru, Fi Dilal Kur'an, u sjeni Kur'ana, u suri Teube, u tefsiru, znači u suri Teube, činim se 62. ajet, ili nije bitno, uglavnom, znači u tefsiru tu spominje ovaj događaj. Kada je pao Kuc, pošto smo tebe inače govorili o džihadu, jel? Pa u tom kontekstu je rekao. I on to prenosi, mnoge stvari prenosi od Abdullah el-Azam, koji učestvo u džihadu, bio vođa muđahida i šejh muđahida u Afganistanu, kad su muđahidi borili i istjerali Ruse iz Afganistana i pobjedili Ruse. Od 1979. pa nadalje, jel? Naredni 10 godina, 11. Uglavnom, on to prenosi, spominje. Znači, spominje šta se tu desilo. Da je, znači, u tom momentu kada je ovaj general, znači, jordanski rekao, znači, došla narod da se povučemo, i stupio među njima, kaže, Abdurrahman iz Jugoslavije. I rekao, pa kaže, zar ćete ostaviti Kuc, jel da, ne branite Kuc, jel? Pa kaže, naredba došla. Mi moramo ići, ja moram. Naredio, i kaže, izdao narod da mora ići. I kaže njima, Abdurrahman, dobro, ostavi nama nekoliko sanduka municije i oružja koje imate. Branit ćemo mi. I ostali su Bošnjaci. Njih je 35 bilo. Koliko je tad ostalo tačno u Mešhidu? Ne zna se tačan broj. Jedan od njih, od Bošnjaka, je tada pisao, ima je poimenično, čak imate jednog Bošnjaka koji je bio sa Pala blizu Sarajeva. Otkud muslima sa Pala, znači muslima nama.
Jedan od njih pisao dnevnik, šta se sve dešava. I taj dnevnik je završio kod Amerikanaca. I pronađen, to je objavljeno. Šta se sve tačno šalo, i odata se zna da je bilo njih 35. I detaljno pričao gdje su koju borbu vodili, kako i tako dalje, čak i to opisano, jel, kako su završili na kucu. Pa su onda izašle te, jel, razne priče, stvar, otkud ti Bošnjaci, otkud ti Jugoslovin tu? Stvar, znao se da su tu, jel, muslimani, da su tu islamisti. Pa je došlo onda, a kaže, to tumačenje Amerikanaca, određen njihova analitičara, bilo, da je u tu stvari bilo, jel, da je to bilo staci od Hanđar divizije, jel, koja je bila predata, kada je uhvaćena Hanđar divizija u, jel, u Bosni, prilikom kada je htjela pobjeć, pa je predana, jel, britanskim snagama, pa su onda Britanci njima dali da stvari, ko hoće da ode u Ameriku, Australiju, neki od njih su, kaže, otišli, kaže, i u, jel, i u Palestinu, pa se tako desilo da su on tu borili, jel. Što je jako smiješno, nije to tačno, stvar potvrđuje drugi izvori da su stvari maksuzi iz Jugoslavije, muslimani koji su znali za to stanje, koji su pratili te stvari. Znači, znali su, pratili su vijesti, koji su znali, maksuz dolaze, znači, u Damaski priključivali se toj borbi. Što isključuje da to, znači, to je to jako daleko i čak smiješno tako tumačiti. Jer on to pokušava odmah povezati sa savremenim tim vrstama džihada i kao da su to neke mreže, ovako, onako. Uglavnom, znači, činjenica da su oni maksuz otišli sa ciljem, ne kao izbjeglice, ne kao protjerani, sa ciljem da pomognu borbu muslimana protiv židova, protiv jevreja u tom mjestu. I ne samo to, nego su učestvali u ovoj odbrani, znači, Mešidul Aksa. I ostali su oni jedini. I branili su se. Znači, znači, oni su uzeli položaj u samom mešćidu. Popeli se na prozore. Popeli se na one zidove. I njihova taktika je bila, to se spominje baš, od Ele Azama se spominje, njihova taktika je bila takva. Pošto nije bilo velik broj, kaže. Na jednom mjestu bi malo pucali pa promijenili, na brzinu došli na drugom mjestu pa pucali. I tako sa raznih mjesta pucali. Da se židovima, židovskom ustru činilo da je to, jel, što kaže, jel, beton, ne možeš im ništa. I odustali su i nisu zauzeli tada kuc. Onaj koji se sačuvao kuc, 1948. Znači to su bili Jugosloveni, odnosno Bošnjaci, muslimani iz Bosne. Možda je bio neki iz Sandžaka, ne znam tačno, tačno poimenično se ne zna. Ali su bili iz Jugoslavije muslimani. I učestvali se u branu tada kuc. Nakon toga se spominje da su neki od njih ostali da živjeli u Siriji, neki u Palestini, da je neki od njih čak bio, jel, odnašao neke funkcije i tako dalje. I poslije priče, to se spominje baš u ovom tefsiru kod Sejda Kutba, da u stvari, kada je Tito imao bliske odnose sa Abdul Nasserom, odnosno Nasserom, predsjednikom Egipta, koji je bio, jel, komunistički orijentisan, Nasser mu je ponudio šta bi želio, koju hediju da mu dadne, koji poklon. A kako je to Tito znao odakle te informacije, rekao, de ti meni sakupi, pohvataj mi one Jugoslovene koji su došli i borili na strani muslimanske arapske država protiv Izraela. I pošalji mi. I to je uradio Nasser. Da li je sve pohvatio ili nije, Allah zna najbolje. Uglavnom, skupinu od njih je pohvatao i dati su, jel, Titi, dovedeni su u Bosnu i, kaže, pogubljeni su istog dana kada su došli u Jugoslaviju. Tako spominje u tefsiru. Neki sumnjali da je to tako bilo, manje više. Uglavnom, ono što je bitno da naglasim, da imamo se čime ponositi, da imamo predaka od nas koji su bili u toku dešavanja i najkrupniji događaja u ovom umetu, koji su dali ono što bi svako od nas sanja da dadni za ovaj umet, da dani svoj otisak, da se zabilježe, da bude od onih sa kojima Allah šan zadovolj. Naravno, o svemu govorim, ne da to da bi bili popularni, da bi se mi spominjali, da bi bilo zabilježeno, bilo ko od nas ili bilo oni. Nisu sigurno to radili s tim ciljem. Ni Ahmed Džezar, ni ovih 10 velikih vezira, niti ovi Bošnjaci, niti je bilo do toga kad su to radili. Ali su radili krupne i velike stvari, velike ambicije, jaki nit, jaka volja, jaka ljubav prema Allahu dželešanu i velika žrtva. E to je ono što svako od nas treba da radi. Da uloži velik trud. Da se potrudi. Da nađe svoju oblast i da u njoj bljesne. Radi Allaha dželešanu, znači. Čineći samo radi Allahovog zadovoljstva, da bi Allah dželešanu bio zadovoljan sa njim. A takva djela u stvari ukazuju na naše zadovoljstvo sa Allaha dželešanu i sa onim što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželešanu da nas učini od onih koji će ostaviti sličan otisak životni koji su ostali naši preci, sa kojima smo ponosni. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.